Sinoć oko 23 sata Nikšićka policija dobila je prijavu da se na magistralnom putu Nikšić-Podgorica u neposrednoj blizini tunela Budoš dogodilo ubistvo. U viđenim radnjama je konstatovano da je u tom trenutku nepoznato lice iz vatrenog oružja lišilo života Krstović Dragana, rođena 66. godine iz Podgorice, a teško tjelesno povrijedilo Krstović Ranka, rođen 53. godine iz Podgorice. Ranko Krstović je u teškom stanju iz Nikšićke bolnice poslat u klinički centar u Podgorici. Pacijent je za sada stabilnih vitalnih parametara. Primljen je na liječenje u kliniku za neurohirurgiju zbog povreda mekih tkiva u predjelu ramena bez oštećenja vitalnih struktura. Ima također i oštećenje potiljačne kosti lobanje i strano metalno tijelo uz kičmeni stup, ali bez znakova oštećenja kičmenog stuba. Sat nakon zločina policija je saznala koga je izvršio. Milorad Nikolić, poznati arhitekta, sam se prijavio podgoričkoj policiji i priznao da je on pucao na Krstoviće. Službenici uprave policije su došli do saznanja da je izvršilac ovog krivičnog djela Nikolić Milorad, rođen 60. godine iz Podgorice, koji je ubrzo zatim u Podgorici lišen slobode i kod njega pronađeno vatreno oružje iz kojeg je izvršeno ovo krivično djelo. Nikolić je oko podneva doveden u tužilaštvo na saslušanje kod zamjenice višeg državnog tužioca Suzane Milić. Njegov branilac kaže da mu je određen pritvor, ali da saslušanja praktično nije ni bilo. Osumnjičeni nije bio u mogućnosti da iznese svoju odbranu. Donijeto je rješenje o njegovom zadržavanju u pritvoru od strane tužioca. To je koji period? Pa to je 48 sati, da će onda odlučiti sudija za istragu o daljem zadržavanju pritvora. Za sada se ne zna sa sigurnošću šta je motiv ubistva. Pretpostavlja se da se Nikolić dogovorio sa Krstovićima da se nađu kod tunela Budoš i da je razlog za izvršenje zločina navodni dug. Ipak još nije jasno da li je Nikolić dugovao Krstovićima ili su oni bili dužni njemu.